opštine Andrijevica situacija je takva da se već u nekoliko navrata nije omogućilo da se glasa o predlogu za smjenu predsjednika opštine u Andrijevici. Vlada je konačno zaprijetila uvođenjem prinudne uprave u Andrijevici. Ako do kraja naredne sedmice lokalni parlament ne glasa o smjeni predsjednika opštine Željka Ćulafića iz SMP-a, a što već preko pola godine spriječava grupa građana koja podržava lokalnu vlast. I uprkos prijetnji vlade, ne čini se da će se to dogoditi. Predsjednik parlamenta Mladen Đukić iz Demokrata zakazao je sjednicu za 28. mart, ali jedina tačka dnevnog reda koja je za sada poznata je predlog budžeta, pošto je opština od početka godine na privremenom finansiranju. Izvjesno je da za budžet nema većine, pošto je troje odbornika ranije napustilo partije vlasti, a opozicioni DPS neće da ga podrži. Na partijskim organima donijet ćemo konačnu odluku da li uopšte da prisustvujemo toj sjednici, s obzirom da se aktuelna vlast, to jest i predsjednik skupštine i predsjednik opštine, na podnešene inicijative za njihovu smjenu su se oglušili. 100% odbornici DPS-a neće glasati za budžet. Jedino umeđu vremenu, ako neko ne izdvoji svoje mišljenje, postoje neke čarstiske priče da će neko od naših odbornika, što do sad nije bila praksa, glasati za budžet. Iz DPS-a traže da se što prije zakaže sjednica na kojoj će se raspravljati o njihovim inicijativama za smjenu Ćulafića i Đukića. Na sceni je jedna pravna anarhija. Predsjednik skupštine treba da ih zakaže da se stvore uslovi da se te sjednice održe. Ukoliko imaju većinu, neka im je sa srećom, ukoliko nemaju većinu, oni su davno trebali da budu razriješeni. Ako sjednice o ovome ne budu održane, vlada je najavila da će formirati odbor povjerenika koji bi upravljao gradom do vanrednih izbora, a redovni bi svakako bili u trećem kvartalu ove godine.